Površina zemljišta od 5400 hektara bila je opredeljena u 128 javnih nadmetanja. Sprovedena su dva kruga, tokom kojih su poljoprivrednici mogli davati svoje ponude. Pravo u prvom krugu iskoristilo je 10 poljoprivrednika, koji su dali svoje ponude, a zaključeno je 9 ugovora. Tom prilikom u zakup je dato oko 422 hektara poljoprivrednog zemljišta na period od 1, 3 ili 10 godina. Nakon okončanja prvog kruga desio se i drugi krug krajem 2018. godine, gde je zaključeno 7 ugovora od podnetih 9 ponuda i tom prilikom je dat u zakup 188 hektara državnog zemljišta, znači državnog poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Čajetina. Kada sve saberemo, znači tačno 610 hektara u tokom 2018. godine dato je u zakup, ali to nije jedino zemljište koje se trenutno nalazi pod zakupom. Moramo imati u vidu da su također važeći ugovori iz 2016. i iz 2017. godine, tako da polako ovaj trend zakupljivanja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini zaista uzima maha i to je jako bitno za, čini mi se, celu državu, ali posebno i našu lokalnu samoupravu, da upravo poljoprivredno zemljište ne stoji neuređeno i nekorišćeno. U protekloj godini po osnovu izdavanja poljoprivrednog zemljišta u zakup na području opštine Čajetina ostvaren je prihod u iznosu od 1 000 000 dinara. Pomenuta sredstva odlaze u budžet Republike Srbije, a jedan deo se vraća lokalnoj samoupravi. Na ostatak se mogu ostvariti prava kroz različite projekte koje raspisuje Ministarstvo poljoprivrede. Ranije je to bilo uređenje ratarskih puteva, a sada za 2019. godinu biće pripremljen novi programski paket na koji svaka opština ima pravo konkurisanja. Ono što želim da istaknem jeste da mi i za 2019. godinu pripremamo novi program za uređenje, za davanje u zakup i korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Čajetina. Ovom prilikom u programu će se naći negde oko 4000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Naravno, jedan deo zemljišta, kao što sam rekla, već je izdat tokom ranijih godina, ali ono što moram da napomenem jeste da od ove godine primenjuje se drugačiji način izrade tog programa, pa je naša komisija pregledala stvarno i faktičko stanje na terenu, što znači dosta poljoprivrednog zemljišta se i vodi kao poljoprivredno, ali na terenu se nalazi ili šuma ili su prešli dalekovodi ili je devastirano, pa iz određenih razloga ne može se koristiti kao poljoprivredno. Tokom 2019. godine zakupcima će na raspolaganju biti oko 4000 hektara zemljišta. Usvajanje programa od strane nadležnog ministarstva očekuje se do kraja marta, tako da će u aprilu ili najkasnije u maju biti raspisan prvi oglas za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Čajetina. Informacije vezane za javni oglas zainteresovana lica dobit će putem SMS poruka i posredstvom sredstava javnog informisanja.